U subotu 17. marta plesna grupa New Generation Krov Lukavac, koja djeluje u sklopu plesnog studija Sandoval Tuzla, uzeli su učešće na velikom međunarodnom plesnom turniru koji je održan u organizaciji plesnog kluba Sandoval Tuzla. Kako je istakla trenerica Zarina Karić, na ovom festivalu ostvarili su zapažene rezultate. Egzistiramo u Lukavcu od 2014. godine i ove godine u februaru smo napunili 4 pune godine. Što se tiče, znači, uzrasta više srednjoškolskog i možda 8. i 9. razred. Što se tiče malih, kako bi ja njih nazvala, Mini Kids. Oni egzistiraju ovo 2 godine. Ova takmičenja međunarodna, zato smo uzimali samo prva mjesta, nadamo se da će stvarno tako i ostati. Na održanom Tuzla Dance Festivalu učestvovalo je preko 700 takmičara, kako iz Bosne i Hercegovine, tako i iz regije. Takmičenje sudilo 8 domaćih i međunarodnih sudaca u maloj dvorani Mejdan, koja je bila premala da primi sve posjetitelje i ljubitelje plesa. New Generation Krov Lukavac iz Tuzle u Lukavac su se vratili sa itekako značajnim rezultatima, od kojih izdvajamo prvo mjesto i zlatna medalja za Sajru Ćatić, Edija Fatušića i Leo Salihović, te za hip-hop dječju formaciju, kao i 2 zlatne medalje za juniore iz 2 formacije. Drugo mjesto i srebrnu medalju osvojili su Lea Salihović, Ildaha Mustafić, Kenan Hrvanović. Četvrto mjesto pripalo je Majdi Bejktić, 6. mjesto su osvojili Tajra Tokić i Emina Halilović, 7. mjesto Amina Bajrić, te 8. mjesto Dženita Hamustafić i Elma Đuzić. Narednu takmičenje na koje će se plesna grupa New Generation Crow odazvati je 31. mart 2018. koji će se održati u Gračanici, na kojem se očekuje više stotina takmičara. Na istom ovom takmičenju Tuzla Dance Festivalu predstavila se i lukavačka plesna grupa Čarolija, gdje se kao i prošle godine okitila zlatnom medaljom. Zadovoljstvo mi je kazati da je plesna škola Čarolija, znači iz igraonice Čarolija, i ove godine uzela učešće na Tuzla Dance Festivalu, gdje su naše plesačice osvojile, znači, prvo mjesto u svojoj kategoriji. To nam nije jedino zlato od kad postojimo. I prošle godine smo isto uzeli učešće na istom Tuzla Dance Festivalu i isto smo osvojile prvo mjesto. Nastupilo je 18 takmičarki. Naš rad i trud se primijetio, znači, tako da je to krunisano tom zlatnom medaljom. I ovom prilikom bi, znači, željela da pozovem sve djevojčice koje su zainteresovane, koje vole da plešu, neka dođu igraonicu Čarolija Lukavac, nek nam se priduže, nek vide šta mi u stvari ovdje radimo. Plesna grupa Čarolija vjeruje da će ovakvih nastupa imati u narednom periodu, a lukavačkoj publici svoje čarolije prezentovaće na nekoj od općinskih manifestacija na kojima su se i ranije predstavljali, gdje su svojim nastupom pokupili simpatije svih prisutnih.